Dobro večer, poštovani gledaoci. U Dnevniku 22 televizije Hema između ostalog možete gledati. Na sastanku najviših državnih i entitetskih dužnosnika dogovoren tekst odgovora na sva preostala pitanja iz upitnika Evropske komisije. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić rekao nakon sastanka u Istočnom Sarajevu da je zadovoljan rezultatima konsultativnog sastanka. Predsjednik građanske inicijative Sloboda, demokratija, pravda Oliver Ivanović ubijen jutros u atentatu u Kosovskoj Mitrovici. Tehnički dijalog Srbije i Kosova koji je trebalo da bude održan u Briselu otkazan zbog ubistva, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio da je ubistvo Olivera Ivanovića teroristički akt. Bangladeš i Mijanmar usaglasili se oko vremenskog okvira za povratak 100.000 Rohinja koji su prošle godine izbjegli uslijed napada vojske, saopćile vlasti Bangladeša. U saopćenju se navodi da je planirano da se sve izbjeglice vrate u domovinu u roku od 2 godine. Na današnjem sastanku najviših državnih i entitetskih dužnosnika dogovoren je tekst odgovora na sva preostala pitanja iz upitnika Evropske komisije. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić rekao je nakon sastanka u Istočnom Sarajevu da je zadovoljan rezultatima konsultativnog sastanka te istakao kako su vlasti u završnoj fazi kompleksnog posla pripreme odgovora na upitnik Evropske komisije. Kako kaže, odgovori na pitanje u konačnici će biti dostavljeni institucijama Evropske unije na više od 25.000 stranica. Zadovoljni smo rezultatima današnjeg konsultativnog sastanka jer smo uspjeli dogovoriti tekst ili tekst odgovora na sva preostala pitanja. Sva tijela unutar mehanizma koordinacije su dobili vrlo jasne i jasno definisane rokove da do kraja ove sedmice, do petka, se ti odgovori puste u proceduru verifikacije, uključujući kolege iz Evropske integracije, tako da u narednih par dana očekujemo da ćemo praktično imati završene sve odgovore na upitnik, posle čega idu potrebne procedure verifikacije i onda i tehničke pripreme samoga štampanja odgovora na upitnik i pripreme za slanje u Brisel. Dakle, zaista se nalazimo u završnoj fazi ili u proceduri završnog koraka jednog vrlo kompleksnog i složenog posla kao što je priprema odgovora na 3.242 pitanja, koja će u konačnici imati preko 25.000 stranica odgovora i na domaćim jezicima i na engleskom jeziku. Ovim putem želim da se zahvalim svima koji su učestvovali u ovome procesu, posebno kolegama premijerima, ministrima financija i svim članovima kolegija na izuzetnoj požrtvovanosti i korektnosti u ovome procesu koji je pokazao da mehanizam koordinacije u potpunosti funkcioniše i da je to možda najuspješniji mehanizam i da je on rezultat najuspješnijih procedura kojima svjedočimo u Bosni i Hercegovini u zadnja 3 ili 4 mjeseca. Dakle, riječ je o jednom složenom mehanizmu koji će dalje ostati ključni instrument za kretanje Bosne i Hercegovine na putu ka evropskim integracijama. Mene samo raduje da od 3.242 pitanja danas je bilo na tapetu 7 i mislim da smo i njih, da kažem, stavili iza sebe i da ostaje još samo tehnički problemi, da se to sve kroz onako kako zahtjeva mehanizam koordinacije, prometne kroz procedure i da, znači, kažemo da smo taj jedan veliki dio posla završili. Vidite da smo na određen način ovih dana zapali u određene krize na federalnom nivou sa budžetom, na državnom nivou s budžetom, ali svakako ovo je jedna svijetla tačka u ovom periodu i mislim da će to biti novi signal koji šaljemo iz Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji. Ovo su danas bile konsultacije kako bismo omogućili da u narednih nekoliko dana imamo konačnu verifikovanu verziju na kolegijumu koji će biti održan. Dakle, uradili smo veliki dio posla. U principu mogu da kažem da smo postigli dogovor o svim pitanjima. Sada je neophodno da se određeni set pitanja provede kroz sistem koordinacije. Dakle, imamo jedan proceduralni dio koji moramo da ispoštujemo, a za određena pitanja u onom dijelu koliko još nedostaje usaglašavanja, dogovor je da naše službe, dakle sada prečišćeni tekst koji smo mi danas evo kroz naše komentare i sugestije napravili, da on do petka bude gotov kako bismo mogli konačno da se o tome
izjašnjavamo. Mislim da ćemo ovaj posao uskoro privesti kraju, da sad ne vidimo nikakvu preveliku prepreku, da ono što je bilo sporno, što je bilo otvoreno, da smo našli određena rješenja. Vi ste naravno upoznati s tim da imamo nekoliko pitanja u kojim ćemo dostavljati originalne komentare institucija s obzirom da postoje određena različita poimanja ili stavove o tim stvarima, ali mislimo da to nisu nepremostive prepreke. Uostalom, mi se i konsultujemo kroz sav ovaj naš rad i sa predstavnicima Europske komisije, odnosno delegacijom Europske unije, tako da su oni upoznati sa načinom kako će ti odgovori biti dostavljeni. Zadovoljstvo što smo danas uradili dosta posla, što su sada timovi dobili jasan zadatak da prečišćeni tekst dostave do petka i da ćemo u narednih nekoliko dana imati verifikaciju svih ovih odgovora kako bi mogli konačno da budu i upućeni. Uprkos tome što su oba doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine već usvojila sve zakone iz seta zakona o akcizama, članovi kolegija predstavničkog doma Državnog parlamenta Borjana Krišto, Šefik Džaferović i Mladen Bosić danas ponovo o razmatranju ovih zakona. Problem je nastao zbog odluke predstavničkog doma da zakone razmatra kao da ih je predložio Dom naroda, iako je stvarni predlagač bilo Vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Kolegij je razmatrao izmjene i dopune zakona o akcizama u Bosni i Hercegovini, zakona o uplatama na jedinstveni račun i raspodjeli prihoda, te izmjene zakona o sistemu indirektnog oporezivanja u Bosni i Hercegovini po skraćenom postupku. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine je na konferenciji za novinare govorio o pripadnicima srpske časti koji su se pojavili na defileu prilikom proslave Neustavnog dana Republike Srpske. Nakon njihovog pojavljivanja u Banja Luci pokrenula se lavina komentara da se radi o paravojnoj formaciji. Ministar sigurnosti rekao je da je organizacija Srpska čast za njega paravojna i parasigurnosna formacija, te da je smiješna njihova tvrdnja da se radi o humanitarnoj organizaciji. Pozvao je državne institucije da djeluju i spriječe poznati scenario iz 90. godina. Govorio bi o ovoj formaciji. Ona je za mene paravojna i parabezbjednosna, dakle, formacija. Zato je to vrlo opasno što se pojavljuju na ovakav način na koji se pojavljuju i totalno neprihvatljiva, smiješna tvrdnja o humanitarnoj, dakle, organizaciji. Ja nikad nisam, mi imamo raznih humanitarnih akcija i aktivnosti, ali nikad nisam vidio da su humanitarci oblače najelitnije ratne vojne uniforme, da pokazuju se i prikazuju sa opremom i naoružanjem koje služi isključivo za likvidaciju u toku vojnih dejstava. Ja sam vidio, skoro je bila i na radio televiziji Republike Srpske jedna humanitarna veče, gdje se putem telefona, vidjeli ste, gostovali i predsjednik Republike, i premijer, i ministri. Niko nije bio u vojnoj uniforma, bila humanitarna aktivnost. Ako humanitarna aktivnost, zašto nisu obukli onu uniformu 5.11, američku elitnu ratnu uniformu, zašto nisu battle beretke, zašto se nisu istetovirali za tu veče, zašto nisu uzeli steroide, nabildali se za tu veče, nego napravili jednu, humanitarnu veče o kojoj sam ja imao svoje mišljenje ranije i kazao, nemojte ukrasti samo na jednom tenderu, pustite nek prođe jedan tender pošteno i sve ćete taj prihod uduplati iz tog tendera, a nemojte na takav način prosto odgledati. Ali opet, bila je humanitarna veče, niko nije bio u vojnoj uniformi, niko bio nabildan, niko nije bio istetoviran, niko nije se pokazivao sa oružjem i tako dalje. Dakle, imamo dva odgovora na ovaj izazov. To je jedan, da se suprotstavimo putem legalnih institucija u ovoj državi, na bilo kom nivou, ne govorim sada na kom nivou, da se suprotstavimo. I u drugi, da krenemo i mi u formiranje paravojnih organizacija, pomoću kojih ćemo se braniti od ovih kriminalaca i od ovih lopova. Ali, formiranje ovakvih paravojnih formacija, ovo mene posjeća, pošto pamtim vrlo dobro, početak 1991. godine. Ovako je počelo 1991. godina kad su se počele pojavljivati razne paravojne formacije na koje su okupljali, na čelo koje se stavljali kriminalci.
istaknuti, da kažem, krupni oni kriminalci, a onda da vam kažem da ne ispane da pričam ja, evo, 100 humanitarci pod znakom srpske časti. Ovo je srpska nečast, a ne čast. I želim da raskrinkam ovdje stvar ko su lopovi i kriminalci, a šta je srpska čast i ko su pošteni ljudi. I šta želi kriminal i šta ima kriminal u ovoj priči, a šta ima, šta je? Evo ovo, gdje gore stoji garda srpske časti. Šta dođe garda? Vojna formacija. Opštinski sud u Zenici sutra bi trebalo da proglasi stečaj Željezare Zenica, kako bi se mogao deblokirati račun firme, čime bi za 340 radnika mogla biti isplaćena 1,5 plata. Na danas održanom sastanku u sjedištu vlade Zeničko-Dobojskog kantona nije riješeno pitanje nastavka procesa proizvodnje hrane za ArcelorMittal, s obzirom da se na razgovorima nisu pojavili predstavnici te kompanije. Sastanku su osim predstavnika sindikata prisustvovali i predstečajni upravitelj, kantonalni premijer Miralem Galijašević i resorni federalni ministar Nermin Džindić. Zvanično ćemo sutra uputiti i iz ministarstva poziv, dakle, da dođe na sastanak i da razgovaramo o zajedničkom rješavanju problema, obzirom da je ovaj problem Željezare problem i naš i djelimično ArcelorMittala. Radnici su, kako tvrde u sindikatu, na ivici očaja. Podsjećamo, radnici ove firme prošle sedmice su za vrijeme dvodnevnog protesta zaustavljali odvijanje saobraćaja na magistralnom putu M17, u dijelu kojim ta saobraćajnica prolazi kroz Zenicu. Sindikat Željezare insistira da im se pomogne u obnovi procesa proizvodnje hrane za radnike ArcelorMittala, jer te poslove može uspješno da obavlja oko 120 radnika ovog preduzeća, kako su ga obavljali više od 50 godina za potrebe metalurškog kombinata u Zenici. Pored toga postoji nekoliko drugih aktivnosti koje se vrlo brzo mogu staviti u funkciju privređivanja u predstečajnom postupku, čime bi se zaštitila osnovna prava radnika. A evo i ostalih vijesti iz naše zemlje. Bivši federalni ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Jerko Ivanković-Lijanović proglašen je krivim za zloupotrebu položaja i ovlaštenja i osuđen na kaznu od 9 godina zatvora. Vijeće kantonalnog suda u Tuzli presudilo je da Lijanović mora vratiti i protivpravno stečenu imovinsku korist u iznosu od 620.000 konvertibilnih maraka. Njegov nekadašnji savjetnik Stipe Šakić osuđen je na godinu dana zatvora i novčanu kaznu od 18.000 konvertibilnih maraka. Lijanović i Šakić proglašeni su krivim za nezakonitosti počinjene prilikom dodjele poticaja poljoprivrednicima na području Tuzlanskog kantona i Federacije Bosne i Hercegovine u periodu od 2011. do kraja 2014. godine. Tužilaštvo je navelo da ukupna imovinska korist pribavljena činjenjem tog krivičnog djela iznosi 836.000 konvertibilnih maraka. U ovom predmetu optuženi su bili i Mersed Šerifović, nekadašnji poslanik u Skupštini Tuzlanskog kantona, i Suad Čamdžić, bivši savjetnik, ali su oni nakon potpisivanja sporazuma o priznanju krivice osuđeni na po 2,5 godine zatvora. Na godinu dana zatvora osuđen je i Edin Ajanović, bivši ministar u vladi Tuzlanskog kantona. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović sutra u zvaničnoj posjeti Bosni i Hercegovini. Hrvatska predsjednica će se prvo sastati sa članovima državnog predsjedništva s kojima će razgovarati o odnosima i otvorenim pitanjima između dvije države. Grabar-Kitarović u Sarajevu će se susresti i sa kardinalom Vinkom Puljićem i majkama Srebrenice. Također planiran je sastanak sa članovima kolegija oba doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine te predsjedavajućim vijeća ministara Denisom Zvizdićem. Posjetu će završiti u petak u Tuzli, Orašju i Derventi. Poslanik stranke Promijenimo Hrvatsku u Saboru Republike Hrvatske Ivan Lovrinović izrazio je zabrinutost za realizaciju Pelješkog mosta, navodeći da po njegovim saznanjima Evropska komisija traži rješavanje granice na moru između Hrvatske i Bosne i Hercegovine prije realizacije gradnje. Lovrinović je to kazao na vanrednoj konferenciji za medije u Hrvatskom saboru i zatražio da se o svemu očituje premijer te zemlje Andrej Plenković. Od hrvatskog premijera Plenkovića traži da javno, nedvosmisleno, bez uvijanja i diplomatske uglađenosti odgovori je li ikakvim dokumentom u posljednja 3 mjeseca Evropska komisija tražila od Hrvatske rješavanje pitanja granice na moru sa Bosnom i Hercegovinom i je li početak izgradnje Pelješkog mosta vezan uz sporazum o granici na moru između dvije države, odnosno je li Evropska komisija prije odobravanja finansiranja tražila od hrvatske vlade garanciju da je postignut sporazum sa Bosnom i Hercegovinom.
Čelnik inicijative Sloboda, demokratija, pravda Oliver Ivanović ubijen je jutros iz vatrenog oružja u Sjevernoj Mitrovici. Oliver Ivanović podlegao je ranama nakon napada koji se desio jutros u 8 sati i 15 minuta ispred njegove kancelarije u Sjevernoj Mitrovici. Policija je ispred Ivanovićeve kancelarije pronašla 3 čahure. Sjeverni dio Mitrovice blokirale su jake snage kosovske policije koje tragaju za osobom koja je pucala na Ivanovića. Oliver Ivanović je bio nosilac liste Sloboda, demokratija, pravda Oliver Ivanović na kosovskim izborima. Na posljednjim lokalnim izborima 22. oktobra 2017. godine zbog zastrašivanja na sjeveru Kosova 4 sa njegove liste se povuklo. Nedavno mu je u Sjevernoj Mitrovici zapaljen i automobil. Iza sebe ostavio suprugu Milenu i 4 sina. Tehnički dijalog Srbije i Kosova koji je trebalo da bude održan u Briselu je otkazan zbog ubistva Olivera Ivanovića, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je ubistvo Olivera Ivanovića teroristički akt nakon hitne sjednice Savjeta za nacionalnu bezbjednost. Ubijen je najbolji među nama čovjek koji je zadužio ovaj grad i ljude koji u njemu žive dok god bude postojala Kosovska Mitrovica. Sjećat će se Olivera Ivanovića kao čovjeka koji je mnogo doprineo da ovaj grad postoji u onom obliku u kakvom je danas i zaista, što malo pre reče jedan prijatelj, osjećam obavezu da svakome koga danas vidim izjavim saučešće. Svi građani Kosova, Srbi pre svega, su danas tužni jer je ubijen i otišao jedan veliki, veliki čovjek, najveći među nama. Zlotvori. Najbolji čovjek u ovom gradu. Prosto. Oliver Ivanović je bio najveći. Većeg nismo imali. I ne samo zadnjih 15 godina, 20 posle ovih lomova, nego i pre toga. Oliver nije zgazio mrava. Olivera znam već 50 godina. Bio uvek isti, bio uvek najbolji. Verovatno su ga zato i ubili. Bili su najbolji. Mi smo ga molili da se povuče. Ali to Oliver nikad nije hteo. Rekao je, ja idem do kraja. Ovo je za mene najcrnji dan. Otkad sam u ovom gradu, ne mogu da verujem. Narod ga je voleo. Nije da ga nije voleo. Ali se pitam da li će moći taj isti narod da plače. Da li sme, a treba da plače. Jedan čovjek sa vizijom, odlučan, hrabar, neumoljiv i pre svega pravedan. To je tragedija za srpski narod. Čovjek koga sam onako površno upoznao, pošto sam radio u Trepči, izuzetan za komunikaciju, za dijalog, za razumevanje među ljudima, za humanost. Teško njegove porodice. Bangladeš i Mijanmar usaglasili su se oko vremenskog okvira za povratak 100.000 Rohinja, koji su prošle godine izbjegli uslijed napada vojske, saopćile su vlasti Bangladeša. U saopćenju se navodi da se Mijanmar usaglasio prihvatiti 1500 Rohinja sedmično i da je planirano da se sve izbjeglice vrate u domovinu u roku od 2 godine. Više od 650.000 Rohinja je izbjeglo u Bangladeš uslijed nasilja koje je izbilo u državi Rakine u avgustu prošle godine. Agencije za pružanje humanitarne pomoći izrazile su zabrinutost zbog prinudnog povratka Rohinja u Mijanmar. Agencija Reuters prenosi da se u sporazumu ne navodi kada će proces tačno početi, ali je potvrđeno da će Mijanmar osigurati trenutno sklonište onima koji se vraćaju i da će za njih kasnije biti izgrađene kuće. Strane su se u novembru usaglasile oko povratka Rohinja u Mijanmar, a sada su precizirale detalje sporazuma. Ministar vanjskih poslova Bangladeša je izjavio da je želja vlasti bila da Mijanmar sedmično prihvati 15.000 Rohinja, ali su pristale da se u zemlju vrati 300 izbjeglica dnevno, što iznosi 1500 osoba sedmično. On je dodao da će obje strane ponovo razmotriti sporazum za 3 mjeseca. Prema trenutnim uvjetima iz ugovora, u naredne 2 godine će se u Mijanmar vratiti 156.000 Rohinja, što je daleko manji broj od 650.000 stanovnika koji su pobjegli iz zemlje. Kineski i američki predsjednici Xi Jinping i Donald Trump razmijenili su mišljenja o smirivanju tenzija na Korejskom poluostrvu i izrazili spremnost da sarađuju na tom problemu, javljaju kineski mediji.
Centralna kineska televizija je prenijela da je telefonski razgovor dvojice lidera bio usredsređen na pitanja vezana za Korejsko poluostrvo, kao i za razvoj situacije u regionu. Trump i Xi su se saglasili oko proširene komunikacije i saradnje na problemu Sjeverne Koreje. Dvojica predsjednika su razgovarali i o trgovinskoj i privrednoj saradnji Pekinga i Vašingtona, te ukazali na potrebu održavanja postojećih trendova u toj oblasti. Tenzije oko nuklearnog programa Sjeverne Koreje su ostale visoke i tokom prošle godine, uslijed nekoliko nuklearnih i balističkih testova kojima je Pyongyang prekršio rezolucije Vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda, koje je nekoliko puta uvelo sankcije Sjevernoj Koreji sa ciljem da ograniči nuklearni program te zemlje. Predsjednik Europskog vijeća Donald Tusk pozvao je Veliku Britaniju da se predomisli u vezi sa napuštanjem Europskog bloka iduće godine i dodao da će Brexit imati negativne posljedice. Ukoliko se britanska vlada bude držala svoje odluke o odlasku, Brexit će postati stvarnost sa svim svojim negativnim posljedicama u martu sljedeće godine, osim ako se naši dragi britanski prijatelji ne predomisle, rekao je Tusk u obraćanju u Europskom parlamentu. Citirao je britanskog ministra za Brexit Davida Davisa, koji je rekao da ako se demokracija ne može predomisliti, prestaje biti demokracija. Predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker izrazio je nadu da će se ova poruka jasno čuti u Londonu. Velika Britanija bi trebala napustiti Europsku uniju 29. marta 2019. godine, ali pregovori o njenom istupanju i budućim odnosima Unije i Londona moraju biti zaključeni do oktobra, da bi parlament imali vremena ratificirati eventualni sporazum. Fondacija lokalne demokratije i Udruženje BiH novinari organizirali su u Sarajevu jednodnevne interaktivne radionice o temi medijska odgovornost, aktivizam i sigurnost braniteljica ljudskih prava. Cilj radionica je unapređenje znanja novinara i medijskih profesionalaca u oblasti izvještavanja o aktivizmu braniteljica ljudskih prava. Jedan od očekivanih rezultata je kreiranje i distribucija preporuka za medijsko izvještavanje o aktivnostima braniteljica ljudskih prava. Civilni sektor i predstavnice i predstavnici nevladinog sektora su prirodni partneri javnog sektora, odnosno našeg ministarstva i drugih struktura koje se bave regulisanjem i implementacijom legislative u oblasti ljudskih prava. I zbog toga izuzetno nam je značajno da ovaj projekat bude uspješno sproveden, kao što vidimo iz današnjeg događaja da je to i krenulo, da je na vidjelu strateško partnerstvo javnog i civilnog sektora, jak civilni sektor i uređena i regulisana zaštita braniteljica ljudskih prava direktno doprinosi ispunjenju ciljeva i obaveza i Bosne i Hercegovine i prema vani, ali naravno ono što je značajnije, obaveza Bosne i Hercegovine prema vlastitom građanstvu i građankama i građanima u domenu zaštite ljudskih prava. Zbog toga je Agencija za ravnopravnost spolova predana da podrži ovaj i ovakve projekte, kao što smo u raznim oblicima, što može ilustrovati i naš potpisani sporazum o saradnji sa sigurnom mrežom, recimo, koja obuhvata organizacije civilnog društva koje se direktno bave zaštitom od nasilja, rodno zasnovanog nasilja. Brojni su rizici sa kojima se suočavaju braniteljice ljudskih prava. Prije svega to su verbalne prijetnje, politički pritisci, fizički napadi. S druge strane tu su i psihološke traume koje imaju braniteljice ljudskih prava, koje štite neke druge ugrožene kategorije i rizik je također neadekvatna institucionalna i zakonska zaštita braniteljica ljudskih prava, jer mi zapravo u našem javnom komunikacijskom prostoru i u našim mehanizmima zaštite ljudskih prava u Bosni i Hercegovini ne prepoznajemo branitelje i braniteljice ljudskih prava kao osobe koje su jako važne u zaštiti temeljnih ljudskih prava svih građana Bosne i Hercegovine, a posebno ugroženih kategorija koje oni predstavljaju. Zbog tog mislim da je jako važno ovo stvaranje partnerstva između javnog i civilnog sektora, dakle organizacija civilnog društva, udruženja građana, udruženja žrtava i predstavnika vlasti, predstavnika pravosudnih i policijskih struktura, kako bi se osigurala adekvatnija zaštita i kako bi zapravo se osnaživale braniteljice ljudskih prava da efikasnije štite prava onih koje zastupaju,
u bosansko-hercegovačkom društvu i koje štite. Dakle, da štite prava povratnika, da štite prava žrtava rata, LGBT populacije, novinara i novinarkih, zatim predstavnika institucija koji su također vrlo često žrtve napada zato što štite, recimo, žrtve rodno zasnovanog nasilja, porodičnog nasilja i tako dalje. Mislim, ja ću danas pričati iz perspektive aktivistkinje koja se bori za prava lezbijki, gej, biseksualnih, trans, interspolnih osoba, sa kojim prijetnjama se mi susrećemo kao braniteljice LGBTI osoba, na koji način djelujemo i reagujemo na prijetnje koje dobijamo, šta znači zapravo sve te prijetnje i napadi koji se dešavaju nad LGBTI osobama, ali i aktivistima i aktivistkinjama, koliko nam u suštini onemogućavaju sami rad, ali koliko je svakodnevno funkcionisanje u životu. Dakle, ukoliko jako često dobijate prijetnje kao aktivistkinja, onda nekako morate da gledate kojim ulicama hodate, kuda se krećete, kada izlazite iz kuće, uvijek u grupi trebate da izlazite. Nekako je jako stresno i stvara pritisak u svakodnevnom funkcionisanju. Svaki put kada mi organizujemo neki javni događaj, mi bivamo izloženi nasilju i diskriminaciji. Dakle, postoji jako velika sfera online nasilja koji se dešava nad aktivistima i aktivistkinjama. Danas je internet postao područje gdje svako može da iskaže svoje mišljenje, pa tako i sve prijetnje i svu mržnju koja postoji u nama, u ljudima generalno. I mislim da je najveći problem upravo ta online sfera i da ona nekako najveći rizik pruža ukoliko imate jako veliki broj online medija koji danas postoje, koji ne kontroliraju svoje komentare, koji imaju svoje zvanične profile na Facebook stranicama i na Facebooku, jako mnogo mržnje postoji, onda su to zaista veliki rizici. A što ima više nekontroliranih komentara i nasilja koje se dešava u online sferi, naše djelovanje je ograničeno jer onda mi se jako mnogo moramo da fokusiramo na našu zaštitu i ne možemo efikasno da djelujemo na promjene u društvu. Njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Dabrobosanski Hrizostom danas je u zgradi mitropolije u Sarajevu organizovao tradicionalni božićni i novogodišnji prijem. Prijemu su prisustvovali zvaničnici iz vjerskog, političkog i kulturnog života Bosne i Hercegovine, kao i međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, kojima se mitropolit Hrizostom obratio prigodnim riječima. Osim što su sreća i uspjeh zadate biblijske kategorije, one su potreba i molitva svih ljudi iz svih vremena, bez razlike na religije, kulture i civilizacije. Mi sreću i uspjeh možemo postići i imati ih blagoslovom Božijim, te odgovornim radom i zajedništvom. Sreća i uspjeh nisu u sebičnom zadovoljstvu i samoživosti, već u zajednici ljubavi prvo sa Bogom, darodavce svih dobara, a zatim i sa bližnjima svojima i sa svima ljudima. Poželimo ovoj godini, koja će zasigurno biti burna i izazovna, mir i dobru volju među ljudima. Premudri Solomon kaže, kad se umnožavaju pravednici, veseli se narod, i dodaje, car pravdom podiže zemlju. Čovjek i narod su dobra zbog kojih se sam Bog unizio i postao čovjek, da bi spasio čovjeka i narod. Mir i dobra volja moraju se ostvarivati u konkretnoj državi, među ljudima i narodima. Neka ova godina bude ta u kojoj će se pravdom podići ova zemlja, a narod biti veseo, srećan i zadovoljan. Afirmišimo ovoj godini dobro, koje kao da je protjerano s ovih prostora, dobro koje hiljade naših sugrađana traže širom svijeta. Afirmišemo ovoj godini čovjeka koji je u svakom pogledu jako povrijeđen. Afirmišemo prave i izvorne demokratske vrijednosti društva i države i učinimo i sebe same i ovu državu dostojnom poštovanja u svijetu. Upravo zato nam je potrebna dobra volja među ljudima. To je i blagoslov samoga Boga, koji neka nas blagoslovi i osnaži, da uvijek možemo biti i dobri ljudi i dobri vjernici i da nam djela svjedoče našu vjeru. Sa ovim i ovakvim vapajima i molitvama želimo srećnu i blagoslovenu novu 2018. godinu. Podižemo ovu čašu zdravlje svih vas i želimo vam mnogaja i blagaja ljeta. Živjeli, živjeli, dobrodošli.
Na kraju dnevnika u 22 vijesti koje su obilježile dan. Na sastanku najviših državnih i entitetskih dužnosnika dogovoren tekst odgovora na sve preostala pitanja iz upitnika Evropske komisije. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić rekao nakon sastanka u Istočnom Sarajevu da je zadovoljan rezultatima konsultativnog sastanka. Predsjednik građanske inicijative Sloboda, demokratija, pravda Oliver Ivanović ubijen jutros u atentatu u Kosovskoj Mitrovici. Tehnički dijalog Srbije i Kosova koji je trebalo da bude održan u Briselu otkazan zbog ubistva, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio da je ubistvo Olivera Ivanovića teroristički akt. Bangladeš i Mijanmar usaglasili se oko vremenskog okvira za povratak 100.000 Rohinja koji su prošle godine izbjegli uslijed napada vojske, saopćile vlasti Bangladeša. U saopćenju se navodi da je planirano da se sve izbjeglice vrate u domovinu u roku od 2 godine. Poštovani gledalci, pratili ste centralnu informativnu emisiju televizije HEMA. Hvala vam na pažnji i doviđenja.